Tokom sastanka sa Miloradom Dodikom, prvi čovjek Srbije Aleksandar Vučić ponovio je stav da naša zemlja želi dobre odnose u regionu, a odnos Srbije prema Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj predsjednik Vučić definisao je u 4 tačke na sljedeći način. Srbija smatra da odnosi sa Bosnom i Hercegovinom mogu i moraju da budu napređeni, pre svega kroz značajnije ekonomske integracije, povezivanje ljudi i pogled koji je uperen u budućnost, a ne u prošlost. Predsjednik Vučić je u svom odgovoru predsjedavajućem predsjedništva Bosne i Hercegovine istakao da Srbija neće ni na koji način zatvarati granicu za ljude iz Republike Srpske, bez obzira na epidemiološku situaciju u Republici Srbiji i Republici Srpskoj. Vučić je naglasio da je Srbija pomogla značajnim finansijskim sredstvima Republici Srpskoj, posljednji put u iznosu od 20 miliona evra, a kako je rekao, država će nastaviti da pruža svaku vrstu ekonomske i finansijske podrške našem narodu u Republici Srpskoj. Srbija smatra da je Dejtonski sporazum moguće promijeniti samo uz saglasnost sva tri konstitutivna naroda i dva entiteta, uz činjenicu da Republika Srbija poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i ni na koji način ga nije i neće narušavati, ali zahteva da se prekine sa pretnjama i ukidanjem i nestankom Republike Srpske, jer je Republika Srpska ustavna kategorija Bosne i Hercegovine, proizašla iz dogovora o miru tri konstitutivna naroda i potvrđena u Dejtonu. Predsjednik Aleksandar Vučić i predsjedavajući Milorad Dodik razgovarali su i dogovorili konkretne akcije po pitanju izgradnje kompleksa Jasenovac-Donja Gradina na teritoriji Republike Srpske.